Nekoliko najvećih investitora u Crnoj Gori duguje desetine miliona eura opštinama u kojima su gradili stambene komplekse ili hotele. Naime, uzrok ogromnih dugovanja je Zakon o planiranju prostora i izgradnji objekata iz 2008. godine, po kojem je investitorima dozvoljeno da grade i pokreću posao prije nego što isplate sve dugove za komunalije i poreze lokalnim vlastima. Opština Budva, koja je prodala najveći broj parcela proteklih godina od velikih investitora po osnovu komunalnih taksi i poreza na nepokretnosti, potražuje čak 20 miliona eura. U toku našeg istraživanja i u vrijeme kada su snimani intervjui sa najodgovornijima, naplata ovih potraživanja nije se pomjerala sa mrtve tačke, da bi početkom ove godine opština Budva počela prinudno da naplaćuje jedan dio dugova od investitora. Prema posljednjim podacima koje smo dobili od opštine Budva, najveći dužnici lokalnom budžetu za neplaćene komunalije su najveći građevinski investitori. Fab Life za stambeno-poslovni kompleks Tre Kane duguje oko 6,5 miliona eura. Old Town Invest grupa za objekat Harmonija na Zavali duguje oko 5 miliona eura. Bepler & Jacobson za hotel Avala dugovao je oko 4 miliona i 100 hiljada eura, a dio duga opština je prinudno naplatila početkom ove godine. MCC Inženjering u stečaju za stambeno-poslovne zgrade duguje oko 3 miliona eura. Nivel Invest za stambenu zgradu u Budvi duguje oko 1 miliona i 150 hiljada eura. Po osnovu poreza na nepokretnosti, prema posljednjim podacima koje smo dobili u februaru, najveći dužnici opštine Budva su firme čiji su vlasnici uglavnom skriveni preko offshore kompanija. Zavala Invest duguje 892 hiljada eura. Osnivač firme je kompanija Shield Security Services. Sun Investment duguje 585 hiljada eura. Osnivač je Adriatic Overseas Holding iz Paname. Property Investment duguje 480 hiljada i 49 eura. Osnivač ove firme je Blunt International, registrovan na britanskim Djevičanskim ostrvima. Montemena DO dužna je 409 hiljada eura. Osnivač firme je Montenegro Real Estate Investment Company Limited sa britanskih Djevičanskih ostrva. EPS Tours opštini duguje 201 hiljadu i 418 eura. Amogren Hill Duška Kneževića 162 hiljade i 93 eura. Samo ovih 11 kompanija opštini Budva zajedno duguju 22 miliona i 480 hiljada eura. Ministar uređenja prostora Branimir Gvozdenović ne misli da je vlada pogriješila kada je dozvolila da investitori grade prije nego što plate takse opštini, koja je zbog svojih dugova rasprodavala imovinu svih građana po niskim cijenama da bi mogla da funkcioniše. Mislite da je vlada malo odgovorna za jednu ovakvu situaciju? Ne mislim. Omogućivši investitorima da dobiju da grade bez plaćenih komunalija. Znači, takav dokument, takvo zakonsko rešenje je usvojila Skupština Crne Gore. A mislite to da je Skupština Crne Gore, većina kojoj vi pripadate, znači, odgovorna za to? Smatram da je to u tom momentu bilo dobro rešenje, da je na taj način postaknuta građevinska aktivnost u Crnoj Gori. Izgrađeno je, znači, nekih desetak, dvadesetak velikih objekata. Umeđu vremenu je, znači, država i opštine imali značajne prihode od PDV-a, od prometa koji je bio vezan za izgradnju, znači, građevinskih radova koji su se dešavali. Ako postoji problem da se nešto naplati, bolje da postoji problem da naplatite 0 eura nego da nemate šta da naplatite. U slučaju Budve, mehanizmi za naplatu dugovanja godinama nisu korišćeni. Račun opštine bio je više puta u blokadi, a to je, kao po pravilu, vodilo u još jedan krug rasprodaje državnog zemljišta. Opština Budva, nakon rasprodaje najvrijednijih lokacija, imala je blokiran račun zbog dugova. Ovo je za lokalne čelnike bio izgovor da ponovo rasprodaju državno zemljište, i to neurbanizovano, koje je višestruko jeftinije od zemljišta za koje su usvojeni planovi. Naše istraživanje je pokazalo da u velikom broju slučajeva novac nije išao direktno u budžet opštine, već su investitori plaćali opštinske dugove.
Jedan od najekstremnijih slučajeva je poslovni odnos opštine Budva sa Dušanom Delićem, kupcem državnog zemljišta na brdu Krstac, kada je kroz čak 24 ugovora sa raznim preduzećima opština prebila dug za plac površine 11.307 metara kvadratnih. Nije uplatio direktno na račun opštine Budva, ali je uplatio sve novce u korist budžeta opštine Budva, jer po tim ugovorima uplatio je novac onamo gdje su tada bile najvažnije potrebe opštine Budva. Osim prebijanja dugova, u ovom slučaju lokalna vlast omogućila je kupcu Dušanu Deliću da se uknjiži kao vlasnik prije nego što plati punu cijenu zemljišta. Tome je prethodila i još jedna u najmanju ruku neobična situacija, koja ukazuje na sumnju da je zakonska procedura bila samo paravan za unaprijed dogovoren posao. Naime, Delić je godinu dana unaprijed platio 152.000 eura opštini Budva, koje su mu uračunate u vrijednost zemlje koju je kasnije kupio na licitaciji. Odgovorno tvrdim da bilo kojom prethodnom uplatom Dušana Delića kao fizičkog lica ničim nije dato pravo Dušanu Deliću da raspolaže, da ima preče pravo, da će da kupi, da može da kupi zemlju koju je kasnije kupio preko licitacije. Ali ne znate zašto je on to... Sada ne. Predsjednik opštine ipak, ne jeste predsjednik opštine 150.000 eura. 5.000 akata potpiše predsjednik opštine ali za jednu godinu. 150.000 eura je u pitanju. A u Budvi nisu isti aršini, tako da veliki su iznosi koje mora da bilo koliko radi, odgovoran posao radi i ne može da zapamti svaku transakciju. Od 150.000 eura? Ne može. Dušan Delić nije prihvatio snimanje intervjua, ali je pristao da na sva naša pitanja odgovori pisanim putem. Upitan zašto je unaprijed platio 152.000 eura opštini, Delić objašnjava. Pošto sam se u to vrijeme bavio građevinom i plaćao sam redovno dažbine prema opštini u vidu raznih naknada, komunalno opremanje zemljišta i slično, kontaktirali su me ljudi iz opštine da provjere da li u narednom periodu planiram još investicija. Pošto je moj odgovor bio potvrdan, pitali su me da li sam u mogućnosti da izvršim pozajmicu prema opštini, koju bi oni vratili u određenom roku, ili ako možemo da se dogovorimo da taj povraćaj bude u vidu preuzimanja duga za komunalno opremanje zemljišta ili neku drugu vrstu nadoknade, koju bi opština kasnije izmirila u moje ime. Opština je Dušanu Deliću vratila dug tako što mu je, uslovno rečeno, prodala državnu zemlju u Reževićima. Radi se o placu koji se nalazi na 450 metara od mora, na litici iznad rijeke Reževića, to jest na lokaciji poznatoj kao Krstac. Na tom mjestu nalaze se ekskluzivne vile građene u tradicionalnom stilu, a dio su Buona Vista Resorta. Čitav kompleks ima 4 zvjezdice, a u njegovom sastavu nalaze se vile od kamena sa tog terena, sagrađene kao ambijentalna cjelina, u skladu sa autentičnom mediteranskom arhitekturom, inače zastupljenoj u Reževićima. Vile imaju otvorene bazene, fitness centar sa saunom, teniski teren, konobu u kojoj se služi organska hrana. A u sklopu kompleksa nalazi se farma koza, napravljena po najsavremenijim standardima. Postrojenje za proizvodnju kozijeg sira, sušara mesa, masline i bašte sa organski uzgajanim povrćem. Sve to je dostupno turistima, koji koriste smještaj u vilama na mjestu sa jednim od najljepših pogleda na primorju. Vlasnik ovog kompleksa je budvanski biznismen porijeklom iz Mojkovca, Dušan Delić. Delić je godinama u poslovima izgradnje. Nedaleko od Buona Vista Resorta, u mjestu Perazića Do, ima turistički kompleks Dušanova kula sa nekoliko ekskluzivnih apartmana. Suinvestitor je izgradnje osmospratnice u Bečićima, iznad crkve Svetog Tome, a porodica Delić vodila je hotel Azimut na Svetom Stefanu. Dušan Delić u privrednom registru vodi se kao vlasnik i direktor firme Azimut, koja je do 2012. bila u 100% vlasništvu njegovog sina Ivana Delića. Porodica Delić bavi se investicijama u turizmu, a razvoj imanja u Reževićima jedna je od najvećih. Najveći dio zemljišta na kojem se sada nalazi luksuzni kompleks Buona Vista prije samo 4,5 godine
bio je zelena površina u vlasništvu svih građana, kojom je raspolagala opština Budva. Sva planska dokumenta opštine pokazivala su da tu neće biti moguće graditi bilo šta. I baš tada, 2011. godine, opština Budva, na čijem je čelu bio Lazar Rađenović, odlučila je da proda zelenu površinu na lokaciji Krstac. Nešto malo više od 11.000 kvadrata prodato je Dušanu Deliću za 670.000 eura ili 59 eura po kvadratu. To je onoj strani iznad magistrali, iznad Skočiđe, uvijek je jedan strm teren, ali znate šta je tu? Mi kad smo tražili od opštine šta je tu crtano, oni su rekli zelena površina tu. I zato je ta cijena tolika. Jednostavno, zelena površina, ništa ne može da se gradi. Oni su nam dali to zvanične podatke. Danas tako je da, tu... da je to cijena ta, ja mislim da je to dobra cijena, čak i visoka. Ako je za zelenu površinu. Da zelena površina, da neko da 500-600 hiljada eura u jedan kamenjar, kršu jednu stranu. A druga je stvar, ako se već to... A da je to detaljnim... bilo da, detaljnim planom tako predviđena je izgradnja turističkog naselja? Onda bi to bilo sasvim, vjerojatno, dvostruko više, ako ne. Dvostruko najmanje više. Dvostruko više. Aktuelni direktor Uprave za nekretnine, Dragan Kovačević, bio je član komisije koja je procjenjivala vrijednost ovog zemljišta i odredila početnu cijenu na licitaciji. Ekipa redakcije Mehanizam detaljno je istraživala šta se sve dešavalo prilikom prodaje ovog zemljišta, koja u cjelini pokazuje kako je odlukama opštinskih i državnih organa budžet opštine potencijalno oštećen za stotine hiljada eura. Zemljište na kojem je sada turistički kompleks prodato je kada urbanističkim planovima na njemu nije bila predviđena gradnja. Odmah nakon prodaje, lokalna skupština, u kojoj većinu ima DPS-SDP koalicija, usvojila je lokalnu studiju lokacije i dozvolila izgradnju vila na ovom prostoru. Automatski vrijednost ovog zemljišta se najmanje udvostručila. Zbog usvajanja detaljnog plana, umjesto 59 eura, kvadrat na ovoj lokaciji košta od 120 do 300 eura, koliko inače iznose cijene zemljišta na urbanizovanim placevima u Reževićima. Koji je bio motiv opštine Budva da proda u tom trenutku zelenu površinu? Motiv opštine Budva je ležao, kao što sam rekao, u podudaranju nekoliko aspekata. To je potreba opštine za prihodima, to je inicijativa gospodina Delića kao zainteresovanog za kupovinu ove parcele i zaista je to jedna odluka koja je testirana na svim neophodnim nivoima zakonskih procedura, na kraju uspješno realizovana također kroz javno oglašavanje prodaje. U avgustu 2011. godine Skupština opštine Budva, uz saglasnost vlade Igora Lukšića, donijela je odluku da proda ovu parcelu u Reževićima, a javni poziv, to jest oglas za prodaju, objavljen je 30. avgusta iste godine. U oglasu za prodaju precizno se navodi da opština Budva prodaje plac površine 11.307 metara kvadratnih. Prema generalnom urbanističkom planu spada u zonu parkova, maslinjaka i van naseljskog zelenila, što znači da u tom trenutku nije postojala mogućnost da se na tom placu bilo šta gradi. A što bi neko kupovao zelenu površinu? Taj najveći dio te parcele o kojoj govorimo je također planovima višeg reda bila sa namjenom izgradnje turističkih kapaciteta i u tom trenutku je opština Budva bila u fazi izrade lokalne studije lokacije. Ko je to znao? To je mogao da zna svako ko je bio učesnik koji je tražio tendersku dokumentaciju od opštine Budva za ovu lokaciju. Kako je to moguće? Ja imam tu kod sebe sve i javni oglas i u javnom oglasu i u procjeni, svugdje se navodi da je van naseljsko zelenilo. To je to jedino čime ovaj jedini dakle, dokument koji je u tom trenutku... Parcela od 11.000 kvadrata o kojoj govorimo je tretirana sa dva plana višeg reda. To je prostorni plan opštine Budva i generalni urbanistički plan za potez Kamenovo-Buljarica. Jednim dijelom je planirana za naseljsko zelenilo, jednim dijelom za izgradnju nekih turističkih kapaciteta. Dodatno, u tom trenutku, potpuno javan način, opština Budva je bila u fazi izrade lokalne studije o lokaciji za taj prostor koja je kasnije i usvojena. Predsjednika opštine Budva, Lazara Rađenovića, demantuje dokument koji je upravo opština, na čijem je čelu
ustupila našoj redakciji po osnovu Zakona o slobodnom pristupu informacijama. Radi se o tekstualnom tumačenju Sekretarijata za urbanizam opštine Budva, u kojem se precizno navodi da na placu, koji tek treba da se proda, nijednim planom nije dozvoljena izgradnja objekata. U tom dokumentu se navodi da je plac predviđen za vannaseljsko zelenilo, a Komisija uprave za nekretnine u kojoj je bio Dragan Kovačević na osnovu tog tumačenja je odredila početnu cijenu zemlje. Znate li da je usvojen plan koji je izmijenjen i da je tim planom predviđena izgradnja turističkog naselja? Ne, mi smo svaku procenu, znači u svaki zahtjev za procenu tražimo i tu dokumentaciju, znači šta je predviđeno GUP-om, šta je predviđeno detaljnim planom, da li ima studije lokacije i tako dalje. Opština Budva nam je dostavila podatke da na tom prostoru je zvaničnim planom predviđena i vjerojatno je u tom vremenu bila zelena površina predviđena, ali kasnije vjerojatno. Ali opština je trebala vjerojatno da zna da li će u nekom bliskoj budućnosti predvidjeti tu nešto da se gradi. I tako, znači, gazdovati sa svojim resursima. Zemljište je prodato krajem 2011. godine kao zelena površina, a već u martu 2012. Skupština opštine donijela je odluku da se za naselje Krstac uradi lokalna studija lokacije i zelena površina, odlukom odbornika u lokalnom parlamentu, nakon što je opština prodala, pretvorena je u građevinski plac i tako automatski uvećala vrijednost za najmanje dva puta. Ali namjena je promijenjena naknadnim usvajanjem detaljnog planskog dokumenta. Je bio rađen u tom trenutku. Kako je to neko mogao da zna? Kako to nije znala ni komisija koja je radila procjenu početne cijene? Svako ko je htio da kupi tu zemlju, to je i takako mogao da zna. A kako kad nije znala komisija? Komisija koja radi procjenu po narudžbi opštine, po kojoj vi određujete početnu cijenu, oni nisu znali da se tu radi? Komisija traži određene podatke, ja ne znam koje podatke tada komisija tražila, ali svakako je Skupština opštine donijela odluku na bazi relevantne procjene od komisije koju ste pomenuli i na bazi te odluke je prodata ta zemlja. E, kako je onda moglo, jasno mi je to, kako je mogao da zna neki kupac koji će da kupi tu zemlju, potpuno da je... se tu radi lokalna studija lokacije, ako komisija koja radi procjenu, komisija koja to radi po narudžbi opštine, nije znala? Komisija se bavi svojim poslom da na bazi određenih činjenica procijeni tu zemlju. Svako ko je zainteresovan da da 500-600 hiljada eura za neku nekretninu, vjerujte mi da će se itekako zainteresovati da sve detalje provjeri kako bi imao punu informaciju šta kupuje i šta ga čeka na toj lokaciji. Na pitanje da li je u trenutku kupovine zemljišta od opštine znao da će za zemlju u selu Krstac ubrzo nakon toga biti urađena i usvojena lokalna studija lokacije koja omogućava da se grade objekti, Dušan Delić kaže: imao sam saznanja da će se na čitavom dijelu od Bečića do Petrovca raditi detaljni urbanistički plan i da će shodno tome biti urađene i lokalne studije lokacija za pojedinačne dijelove. Kao i svi građani koji su zainteresovani za izgradnju investicije, informisao sam se raznim putevima, preko opštinskih sekretarijata, kao i od drugih građana koji su imali zemlju na tom dijelu, a koji su bili u toku sa dešavanjima. U ovom slučaju svoju ulogu odigrala i vlada Crne Gore, odobrivši prodaju neurbanizovanog zemljišta. Manje od godinu prije toga vlada je pokušala da zaustavi zloupotrebe prilikom prodaje zemljišta koje su se dešavale godinama unazad. 2009. godine Skupština Crne Gore, na prijedlog Ministarstva financija koje je tada vodio Igor Lukšić, usvojila je zakon o državnoj imovini kojim je uvedena obaveza da opštine prije prodaje moraju da traže saglasnost od vlade. Na taj način službe Ministarstva financija i vlade preispituju svu dokumentaciju. U slučaju prodaje 11.000 kvadrata na lokaciji Krstac, opština je dobila saglasnost Ministarstva financija i vlade. U tom trenutku Igor Lukšić bio je predsjednik vlade. Vlada dakle, brine o tome da li su proceduralno ispunjeni svi uslovi da se u određenom smislu da saglasnost. O suštini posla brine onaj koji je bio titular toga prava, dakle opština Budva. Evo sad ću vam reći ukratko, pošto ste dali saglasnost, možda se i sjetite. Dakle, u pitanju je javno zelenilo. U trenutku kad je zemljište prodato, bilo je javno zelenilo. 57 eura po kvadratu, Dušan Delić, jedini učesnik na toj licitaciji. Gospodine Bošković, ja sam bio predsjednik vlade. Dobro. Vlada funkcioniše na način. A dobro, evo ja se vas pitam. Pa ne, ali ja vam govorim o tome da, znači,
Ako ćete da me pitate o određenim politikama, ako hoćete me pitati... Evo, ovo je primjer iz prakse. Kako je, što je zakon u Crnoj Gori dozvolio i što je vlada dozvolila? Dobro, ajde. Evo, dakle, dozvolila je da se proda zemljište kao zelena površina po 57 eura. Nakon toga je usvojen plan, dozvoljena izgradnja 10 turističkih vila, tako dalje. Dobro. Izmijenjena je zelena površina, dakle, nije više zelena površina, nego zemljište građevinsko za izgradnju turističkih vila i tamo je to već izgrađeno. Dobro. To je normalno, jel? Pa vidite, dakle... Ali u procjeni se navodi da je zemljište 57 eura, nakon izmjene plana to zemljište mora da vrijedi makar duplo više. Dobro, i porez koji će skupljati narednih 100 godina opština Budva će biti mnogo veći nego da je ostala ledina. Činjenicu da će opština Budva sada imati korist od prikupljanja poreza ističe i Laza Rađenović. Naplata poreza na nepokretnosti je jedan od najznačajnijih prihoda crnogorskih lokalnih uprava, ali to ne mijenja činjenicu da je zemlja u startu mogla biti prodata po većoj cijeni. Reći ću vam da ono što se desilo u tom dijelu Reževića, u naselju Krstac, je potpuno par excellence primjer kako opština želi da valorizuje svoje seoske prostore. Dobro, recite mi, tu danas nije park. Tu se danas nalazi izgrađenih nekoliko luksuznih vila koje nisu otuđene, već se nalaze u kompleksu koji se rentira. Koliko je meni poznato, nalazi se izgrađena jedna jako ozbiljna štala s kapacitetom koji je danas puno, nešto preko 700 koza i sa sadržajima koji daju mogućnost proizvodnje domaćeg sira, jogurta i nekih sličnih proizvode. Dakle, Dušan Delić se na toj konkretnoj lokaciji bavi poljoprivredom. Jeste. Zašto onda ima tamo vile? Zato što je to upravo nešto što Budva želi. I tu ako mislite da ne treba da ima vile, nećemo se složiti. Ekipa mehanizma dobila je mogućnost da snimi kadrove luksuznog kompleksa u Reževićima, na kojem se Dušan Delić bavi ekoturizmom. U dopisu redakciji koji smo dobili nakon snimanja lokacije, Delić ističe. Mislim da nema nikakvih nepravilnosti u tome što sam uradio. Volio bih još da naglasim da sam na tom imanju napravio farmu. S obzirom da je bilo loše snabdijevanje vodom, iz svojih sredstava sam izdvojio novac i pronašao vodu na 135 metara dubine, kojom se sada snabdjeva cijelo imanje. Tu se također nalazi kompleks objekata, koji se koriste u svrhu turizma i ugostiteljstva. I moj cilj je da sve to objedinim u jednu cjelinu. Usvajanjem lokalne studije o lokaciji i konkretizacijom onoga što može da se gradi, također se mijenja vrijednost. Naravno, ukoliko se više omogući investitoru da gradi, tu vrijednost te parcele raste. Dakle, da je bilo usvojena lokalna studija lokacije prije prodaje tog zemljišta, kvadrat bi bio skuplji. Bio bi kvadrat skuplji, pitanje da li bi ga prodali gospodinu Deliću. A možda bi nekom drugom? Možda bi, ali opet nagađam. Znači, ovako smo izvršili prodaju u skladu sa zakonom, transparentno, prodali gospodinu Deliću koji je, malo prije smo kritikovali investitora koji ne valorizuje, valorizuje taj prostor na jedan način koji čitavom selu diže vrijednost i mislim ispunjava i taj cilj koji je opština postavila pred očekivanjem prodajući tu zemlju. Da bi izmijenila plan i neko zemljište iz parcele za javno zelenilo pretvorilo u plac za izgradnju luksuznih vila, opština Budva trebalo je da dobije saglasnost Ministarstva uređenja prostora, na čijem je čelu u trenutku kada je ovaj posao urađen bio Predrag Sekulić iz DPS-a. Sekulić je odbio razgovor za mehanizam, iako je najprije prihvatio učešće u emisiji. Kada je trebalo da snimimo intervju, Sekulić danima nije odgovarao na telefonske pozive naše redakcije, a u SMS poruci u kojoj ga podsjećamo da je prihvatio da učestvuje u emisiji, odgovorio je sljedeće. Mirko, ipak odustajem od dogovora. Nažalost, vaše nepoznavanje materije, makar na osnovnom nivou, ne uliva mi povjerenje da bi taj intervju imao smisla. Izvinite na otvorenosti. U odgovoru naše redakcije, Sekuliću smo objasnili da nema potrebe da se izvinjava zbog otvorenosti prema novinaru, već da tu istu otvorenost pokaže prema javnosti koja ima pravo da zna zašto je određene odluke donosio u ime građana. Sekulić je odgovorio sljedeće. Gospodine Boškoviću, pravo javnosti da zna sam veoma poštovao i poštujem.
ali ću vas podsjetiti da već 18 mjeseci nije sam ministar. Sve što sam radio kao ministar je bilo veoma javno i ne vjerujem da je u tom dijelu javnost na bilo koji način bila uskraćena. Pozdrav iz Strasbura. Nakon usvajanja lokalne studije lokacije za koju je Sekulić kao ministar dao saglasnost, zemlja na lokaciji Krstac, koja je planom Višeg reda bila predviđena za javno zelenilo, pretvorena je u građevinski plac za izgradnju turističkih vila i to tek kad je investitor od opštine kupio po cijeni za javno zelenilo. Pored te činjenice, opština Budva omogućila je kupcu Dušanu Deliću da se uknjiži kao vlasnik, nakon što je isplatio samo polovinu od ukupne cijene. I to se jasno navodi u ugovoru koji je potpisan sa ovlašćenjem predsjednika opštine Lazara Rađenovića. Ovaj ugovor naša redakcija dobila je po zakonu o slobodnom pristupu informacijama. Vi prodajete meni plac i kažete, navodi se ta stavka da ja mogu da se uknjižim kao vlasnik nakon što isplatim polo. Koliko biste mi dali garanciju da ćete mi drugu isplatiti, zašto da ne? Ovdje se ne navodi nikako, jedini... u ugovoru se ne navodi ni jedna garancija. Da li je opština imala? Pa, da li biste vi to radili sa svojom zemljom? Apsolutno, kad bih imao adekvatnu garanciju. Jer često neko ko kupuje od vas zemlju ima razloge da je uknjiži, da bi ostvario neka druga prava, išao u banku, planirao prostor. Ja ne znam, ako je to garancija onda od gospodina Dušana Delića. Ako je dao Bančinu garanciju i da nije euro uplatio, mi bi mu dali saglasnost da to uknjiži. Jasno, ali to se u ugovoru ne navodi. Ne mora to da se navede u ugovoru. Ja vam opet kažem danas, zbog čega o tome pričamo, kad je isplaćena čitava kupoprodajna cijena. Hmm. Kad je završena isplata te kupoprodajne cijene? Sad mi nije poznato, ali završena. Od prilike vremenski period. Pa sigurno u istoj godini. Sekretarijat za financije opštine Budva u odgovoru na pitanje naše redakcije potvrdio nam je da je Delić do 27. oktobra 2014. kroz 24 ugovora o prebijanju dugova isplatio samo polovinu cijene, i to kroz prebijanje dugova sa Elektroprivredom, Radiotelevizijom Budva i drugim preduzećima kojima je opština dugovala. Opština je katastru izdala uvjerenje da je kupac platio pola cijene i da na osnovu toga može da se uknjiži kao vlasnik. Dva dana prije emitovanja ove epizode, Dušan Delić nam je u telefonskom razgovoru saopštio da je netačna tvrdnja sekretarijata za financije opštine Budva da nije platio ukupan iznos za zemljište. U kratkom saopštenju koje smo dobili naknadno, navodi se da je kompletan iznos isplatio još prije 2 godine. Cjelokupan iznos je isplaćen, dio kao pozajmica opštini, dio kao avans za prijavu na tender i ostatak preko ugovora o preuzimanju duga. Prije 2 godine je izvršena i uknjižba prava svojine na ime Dušana Delića. Ono što slučaj Krstac razlikuje od ostalih budvanskih prodaja jeste činjenica da je to jedini veliki plac koji je opština prodala, a na kojem je investitor nešto izgradio. Ostali placevi koje je opština prodala po mehanizmima koje smo razotkrili do danas nisu izgrađeni i ostali su čista ledina. Takav je slučaj sa zemljištem kompanije Capital Estate, koja je u periodu od 2006. do 2012. kupila najviše placeva od opštine Budva i do danas ni jedna od tih parcela nije izgrađena niti privedena namjeni. Predstavnici Capital Estate-a u dopisu redakciji Mehanizma, odgovarajući na pitanja zašto placevi kupljeni od opštine do danas nisu izgrađeni, naglašavaju da zemlju nisu kupovali radi preprodaje. Naša kompanija osnovana je 2005. godine sa ciljem izgradnje turističko-hotelskih kompleksa u Crnoj Gori. Od osnivanja pa do danas, svo zemljište koje smo kupili, kupili smo sa ciljem da na istom izgradimo reprezentativne hotelsko-turističke sadržaje. Zemljište nije nikada kupovano u cilju preprodaje i u skladu sa tim isto nismo ni prodavali. Kompanija Capital Estate, iza koje prema našem istraživanju stoji ruski multimilioner Andrej Dobrov, i to preko kiparske firme Felixport Enterprises Limited sa crnogorskim partnerima Šćepanom i Draganom Lučićem, dobila je najekskluzivniji opštinski plac u Bečićima na samoj plaži za 230 eura po kvadratu. Susjedni placevi na ovoj lokaciji dostizali su cijenu od 1000 eura po kvadratu, pa čak i do 1400 eura po metru kvadratnom 2010. godine.
22.000 kvadrata u Bečićima, u zaleđu plaže, između crkve Svetog Tome i odmarališta Naftagas. Prodato je kompaniji Capital Estate po cijeni od 210 eura po kvadratu, odnosno 230 eura po kvadratu, i to na dva načina. 6.000 kvadrata Capital Estate je kupila od opštine po mehanizmu do kompletiranja urbanističke parcele, bez javne licitacije, neposrednom pogodbom po cijeni od 210 eura po kvadratu. Dok je ostalih 15.000 kvadrata iste godine kupila na licitaciji, na kojoj je početna cijena po uigranim pravilima uvećana za samo 10%. Tu nije nešto baš... Ne, znamo čemu se radi i vjerojatno, pazite, to je Bečić jedno najatraktivnije područje na Crnogorskom primorju. Još ako ispod magistrale, onda možete zamisliti... To je u zaleđu same plaže. Ali ne vidim nikakvu prateću dokumentaciju, da li je to... Tu je pokriveno plano, vjerojatno, tu postoji detaljni plan, znači detaljna razrada, šta je na toj lokaciji predviđeno. Hotel. Procjenu vrijednosti za prvu prodaju kroz neposrednu pogodbu uradila je komisija katastra na čelu sa Mirenom Marović, koja je odbila razgovor za mehanizam. U pitanju je jedan od najekskluzivnijih placeva na našem primorju, s obzirom da se nalazi u srcu Bečića, na granici sa plažom i povezan je sa magistralom. Procjena je urađena po pravilima koja je odredila vlada, a koja ne pokazuju tržišnu vrijednost placa i procjeniteljima ostavljaju neograničen prostor za slobodna tumačenja. 2006. je već to bum s nekretninama, znači to su cijene koje je vrlo teško se moglo u tom trenutku odrediti tržišna vrijednost, jer preko noći su skakale cijene. Tu su daleko veće cijene bile, a kažem, komisija nije... Je li ovo u skladu sa zakonom, strogo... recimo, evo, konkretno? Je li to u skladu sa zakonom, ova formula? Da li je ona urađena po metodologiji, po onome što propisuje zakon? Vjerovatno je metodologija, rekao sam, ta metodologija koja je vlada donijela isključivo za oporezivanje i restituciju, ali smo je mi koristili kao neka početna baza za utvrđenje tržišnih vrijednosti. Samo par mjeseci nakon dokompletiranja i neposredne pogodbe, opština je organizovala licitaciju za preostalih 15.000 kvadrata u Bečićima sa početnom cijenom od 210 eura po metru kvadratnom. Ponovo po procjeni Mirjane Marović. Nije rješenje da se napravi loša procjena pa da vidimo šta će nam tržište pokazati. Po meni treba da se napravi dobra procjena, ali trebaju da se uslovi za dobru procjenu pribave, a to država može da uradi. Po uigranim pravilima, početna cijena uvećana je za manje od 10%. Tako je jedan od najvrijednijih placeva na Crnogorskom primorju prodat za 230 eura po kvadratu, a na njemu do danas ništa nije izgrađeno. Znate što je tu zanimljivo? Zanimljivo je da je baš Capital Estate inicirao i negdje podstaka opštinu da proda to zemljište i pobijedio na licitaciji po cijeni koja je... Pokušat ću da pomogne. Zašto je inicirao? Zato što je svu zemlju oko opštinske kupio ranije. I po zakonu za formiranje urbanističke parcele pravo prvenstvo ima onaj vlasnik koji je prvi do ili koji je većinski u toj urbanističkoj parceli. Cijena od 230 eura na Bečićkoj plaži, hoćete da mi kažete da je realno? Pa realno je, znate šta je to, realno je ono što je tržište pokaže. Ukoliko neko, da, vi ćete mi vjerojatno pokazati kako su kretale okolo, ali morate znati da sve zavisi koliko je opština prodala, kolika je ta veličina parcele, koji interes i tako dalje. Poznato mi je da isti investitor otkupio dosta parcela od vlasnika privatnih, koji su se graničile sa ovom opštinskom parcelom. Dakle, on je objedinio veći kompleks nego što je sam onaj koji je kupio od opštine Budva, kako bi mogao planirati hotel o kome pričamo. Kompanija Capital Estate u dopisu našoj redakciji navodi: na području Bečića kupili smo cirka 25.000 metara kvadratnih zemljišta od fizičkih lica, što predstavlja oko 60% zemljišta koje posjedujemo na toj lokaciji.
Najveći dio zemljišta koji je kupljen od fizičkih lica, kupljen je po cijeni od 190 do 200 eura po metru kvadratnom, preko 99% zemljišta. Jedina parcela koju smo platili skuplje je manja parcela od 149 metara kvadratnih, koja nam je omogućila ulaz sa glavne magistrale. Ali u tom slučaju je odlučujuća činjenica bila njen položaj. Prema zapisniku koji je naša redakcija dobila po zakonu o slobodnom pristupu informacijama, na licitaciji za zemlju u Bečićima bila su tri učesnika. Capital Estate, koja je na kraju i pobjedila. Kao fizičko lice učestvovao je Dragan Jovanović sa adresom prebivališta u Budvi i kompanija Lusitanos Invest Stevana Đukića. U opštinskoj komisiji za licitaciju prilikom prodaje zemljišta u Bečićima 2006. godine bili su Aleksandar Tičić, gradski menadžer koji je bio predsjednik komisije, a jedan od članova bio je Lazar Rađenović. Nakon jednog kruga nadmetanja na licitaciji, Capital Estate dobio je plac u Bečićima za oko 4,5 miliona eura da bi gradio hotel Sheraton. Ali od tog obećanja do danas se ništa nije dogodilo. Isto je i sa ostalim placevima koje je ova firma kupila u Crnoj Gori. U Kuljačama, naselju iznad lokacije Pržno, na Crvenoj Glavici, na domak Svetog Stefana i Ulcinju, na mjestu nekadašnjeg hotela Grand Lido, koji je porušen nakon privatizacije i na njemu ništa nije izgrađeno. U slučaju prodaje zemlje u Kuljačama, lokalna vlast je kompaniji Capital Estate prodala 34.000 kvadrata po cijeni od 35 eura po metru kvadratnom, zato što u trenutku prodaje nije postojao detaljni urbanistički plan koji omogućava izgradnju. Nakon prodaje, opština je ekspresno usvojila plan i zemlja je dobila najmanje dvostruko veću vrijednost. U procjeni vrijednosti parcele prije prodaje, koju je za opštinu radila nezavisna procjeniteljka Sanja Radović i njena firma Dreamy, navodi se da bi kvadrat placa vrijedio od 70 do 200 eura, da je u tom trenutku bio usvojen detaljni urbanistički plan. Uprkos tome, opština je prodala zemlju bez plana, po cijeni od 35 eura po metru kvadratnom. I nakon prodaje, usvojila detaljni urbanistički plan. Znate, da li biste vi tako vaš plac prodali? To vas pitam. Znači, sve pitanje da li mi je nužda. Ako mi je nužda da dođem do nekih para, zato što mi je, ne daj Bože, neko u familiji bolesan, zato što moram da platim nečije školovanje i tako dalje, onda ako nemam drugih izvora prihoda, ja bi onda ja lično prodala nekretninu, svoju djedovinu, da sutra uložim u nešto što će meni možda sutra posle generisati neki drugi prihod. Što se tiče opštine, ja to ne znam kakva je strategija, ali ono što mislim da griješe je to da oni, sve opštine, kao i država, moraju da imaju plan i program eventualnih otuđenja svoje imovine. Sigurno da ta zemlja sad vrijedi više? Ta zemlja danas vrijedi više, a vrijedit će više tek kad investitor krene da gradi. I iz tog razloga zaista mi smo se opredijelili da vratimo dugove opštine Budva. Da je usvojen detaljni plan, da li bi cijena bila veća? Da je usvojen detaljni plan, taj investitor ne bi kupio zemlju. Još jedan primjer prodaje zemljišta u Budvi pokazuje kako je opština po istim mehanizmima koje smo razotkrili radila u interesu investitora, umjesto u interesu građana čiju imovinu rasprodaje. 2006. godine u Reževićima opština Budva je na licitaciji prodala 50.000 kvadrata kompaniji Danebrook Limited, registrovanoj na Kipru. Kiparska kompanija Danebrook Limited od opštine je kupila 53.990 kvadrata na lokaciji Bijeli rt po cijeni od 4,5 miliona eura ili 90 eura po kvadratu. Samo 6 dana nakon kupovine od opštine, kompanija Danebrook Limited je od mještana kupila okolne placeve, ukupne površine 25.958 kvadrata, za ukupno 4,8 miliona eura, ili 180 eura po metru kvadratnom, što je duplo više od opštinske cijene kvadrata koja je iznosila 90 eura. Osim što je zemlja prodata po duplo nižoj cijeni od tržišne, opština Budva je u ovom postupku napravila još jednu grešku, koja bi građane mogla da košta još više. Naime, parcela koju je opština prodala
je predmet spora sa ranijim vlasnicima i sudski postupak je u toku. To znači da bi, ukoliko sud presudi u korist ranijih vlasnika, opština morala da obešteti ili građane ili Daimbruk Limited po tržišnoj cijeni. A ta cijena je i do 10 puta veća od one po kojoj je prodala opština. Između ostalog, nakon što je za ovu parcelu usvojen detaljni urbanistički plan, koji je zemljište pretvorio u građevinsku parcelu za izgradnju luksuznog naselja, Daimbruk Limited je njenu vrijednost procijenio 900 eura po kvadratu, što je 10 puta više od cijene po kojoj je opština prodala zemlju. Kako su opštinski placevi u korist investitora prodati u Baru, Kotoru i Podgorici, gledat ćete u narednoj epizodi serijala Obećana zemlja.